prima, i taj terorizm da je redovne policijske snage, zatim specijalne jedinice pod komandom Dragana Dikića, koji po svojoj prilici radi za svoj račun, stvarajući što veći haos. Dalje, veliki broj kriminalaca je pušten iz zatvora i on teroriše stanovnike Sarajeva i prije svega Srbe, a pod izgovorom da se traže ova snajperska gnijezda, ulazi se u stanove i stanovi se demoliraju i se maltretiraju. Pored toga postoje stalni pokušaj da zelene beretke izvrše proboj iz Sarajeva, nekada prema Palama, nekada prema selu Mrkovićima koje je čisto srpsko i koje bi sigurno doživjelo kaznenu ekspediciju. Ovog trena, od prije jedno sat vremena, traje napad zelenih beretki i muslimanskih fundamentalista koji su utvrđeni na zvatištu iznad Sarajeva, koje je postavljeno nešto poviše škole Ministarstva unutrašnjih poslova, koje je sada zgrada Srpskog ministarstva unutrašnjih poslova. Inače, u ovom trenutku bi trebalo da sleti u Sarajevo Jose Cutileiro, evropski predstavnik, predsjedavajući na konferenciju u Bosni i Hercegovini. Mi nismo sigurni da on može bezbedno da sleti, s obzirom na to da se u sam aerodrom nalazi veoma kompaktno muslimansko naselje sa mnogo snajperista. Također postoje nesporazum oko mjesta održavanja konferencije, naime srpska delegacija nipošto neće da dođe u Konak ili u Skupštinu Bosne i Hercegovine, jer tamo postoji teror i ne postoji uslovi za razgovor, i srpska delegacija koja inače hoće da učestvuje dalje na konferenciji predlaže ili zgradu Ujedinjenih nacija ili ono što su predložili evropski posmatrači, hotel ili hotel Bosnu na Ilidi. Srpska demokratska stranka, iako su se uslovi izmijenili i u odnosu na poziciju muslimana i Hrvata i odnosno na poziciju Srba s obzirom na proglašenje Srpske i Bosne i Hercegovine, ostaju odani političkim i demokratskim rješenjima i pogotovo ostaju odani konferenciju u Bosni i Hercegovini pod okriljem Europske zajednice, jer je ta konferencija obezbijedila Srbima, bila puni uspjeh i svakako će obezbijediti puni uspjeh za ostvarenje političkih ciljeva, što jasno govori da jedino gospodin Izetbegoviću ne odgovara dalje nastavak konferencije. U tom smislu mi vidimo ovaj početak napada na Srpsko ministarstvo unutrašnjih poslova baš u vrijeme kada Evropska komisija, odnosno evropski posrednici treba da slete u Sarajevo. Inače, što se tiče priznanja Bosne i Hercegovine o njenim dosadašnjim administrativnim granicama, ono nema nikakvu vrijednost, jer gospodin Izetbegović kontroliše sasvim drugačije granice u Bosni i Hercegovini, dok Srpska Bosna i Hercegovina kao državna tvorevina sasvim dobro funkcioniše, posjedujući i teritoriju i narod i vlast, što su odlike države. Gospodin Izetbegović za razliku od toga ne posjeduje ni teritoriju ni vlast i ne može se govoriti da Bosna i Hercegovina kao država uopšte postoji. Inače, u Sarajevu se nastavlja teror koji je sličan ustaškom iz 1942. godine. Uvedena je i radna obaveza nakon koje, ako se radnici ne pojave tri dana nakon te radne obaveze, gube posao. To je oprobani metod izbacivanja Srba iz prirodnog života, pošto izbačenje informativnog, političkog, kulturnog i tako dalje. To je slika današnjeg Sarajeva u kome je uspostavljena prava pravcata ustaška vlast, uglavnom bez jednog Srbina, jer nijedan